Nakon uklanjanja bespravno izgrađenih objekata na potesu Mala Ravan u opštini Tutin, izgrađene su tri kuće za povratnike po osnovu sporazuma o readmisiji za interno raseljena lica. Skupština opštine Tutin je usvojila lokalni akcioni plan 2011. godine za unapređenje položaja izbjeglih i interno raseljenih lica i povratnika po osnovu sporazuma o readmisiji, kojim će pomoći tim licima da se obezbijedi mogućnost za kvalitetniji život u lokalnoj zajednici. Evo danas se nalazimo na terenu, pratimo izgradnju montažnih kuća. U petak su ljudi počeli da ih montiraju, prošli. Danas je četvrtak, znači nepunih nedelju dana. Mislim da je ovo najsrećniji dan za mene i muka od dvije godine se isplatila da raselimo ljude koji su neovlašćeno zauzeli ove placeve. Na lijep način smo ih iselili. Drago mi je što se kuće privode kraju, što će se ljudi useliti, tri porodice. Znate iz prethodnih izlaganja da su ovo montažne kuće za povratnike po osnovu sporazuma o readmisiji za ove tri porodice, a prije dvije godine ove tri kuće što smo radili su za interno raseljena lica. U našoj opštini u proteklih 19 godina prema evidenciji povjereništva za izbjeglice boravilo je oko 2000 izbjeglih, prognanih i interno raseljenih lica sa prostora bivših jugoslovenskih republika, a njih oko 743 ostalo je da živi na teritoriji opštine i to predstavlja oko 2,5% ukupnog stanovništva.